U septembru ponovo oživljavaju aktivnosti kada su programi iz kulture u pitanju. Svi ljubitelji pozorišta u opštini Stara Pazova moći će 20. septembra da uživaju u nastupu najboljeg stand-up komičara u regionu Branka Đurića Đure, koji će se predstaviti sa svojom đurologijom. 7 dana kasnije na istoj sceni će se naći komedija Priča se po gradu sa Dubravkom Mijatović, Olgom Odanović, Cenom Đorović i Anjom Mandić, koja je već drugi put pred domaćom publikom. U sva tri bioskopa u Staroj i Novoj Pazovi i Novim Banovcima očekuju nas najnoviji filmski hitovi. Utorkom u Staroj Pazovi, sredom u Novoj Pazovi, četvrtkom u Starim Banovcima u istim terminima od 18 i od 20 časova. Od 18 ide film za decu, a večernji film je u 20 časova. Mi 10. imamo film Angry Birds i jezive priče iz mraka. Onda sljedeći termin je 17. septembar sa filmovima u 18 časova Velika avantura, u 20 časova Horor to, drugi deo, i posljednji termin za film je 24. septembar u 18 časova Priča o igračkama, četvrti deo, to je story, jel da, i u 20 časova Ad Astra. U Novoj Pazovi u okviru Dana doseljenika krajem septembra bit će likovna izložba, festival folklora na otvorenom i poetsko veče u pozorištu Mirko Tatalović Ćira. U galeriji Centra za kulturu Mira Brtka će biti postavka crteža Zdenke Marije Madacki.